Duško Ljepojeva iz Novog Rada, već pet godina bavi se proizvodnjom kupusa. Ove godine u Blatni je zasadio kupus na površini od pola hektara. Zadovoljan je prinosom i potražnjom. Namjerava da poveća proizvodnju iduće godine. Da na području Podgromeča može da se proizvodi veoma kvalitetan i dobar kupus potvrđuje i primje Duška Ljepoje. Ove godine na tržište će isporučiti preko 20 tona kupusa. Po prinosom sam dobro zadovoljan, nema razloga, kupus je jako prinosna biljka i njega bude zaista onako dobro. Čak bi se usudio reći prema nekom mom iskustvu da su ovdje rezultati sa kupusom puno bolji nego u nekim drugim krajevima. Ovaj proizvodjač ističe da nema problema da plasira svoj proizvod. Uglavnom su to stavljeni mušterije s područja Novog grada i dijela Unsko-Sanskog kantona. Kupus je kupljen, već se kiseli, salata napravljena, kupus predivan. Gdje se kupli? Kod je Duška pripremili smo kupus kupus u odličnom stanju zahvaleni za poljoprivrednike sve i to je ono što mogu reći da je baš kupus ono, kvalitet samo takav ohrabrenom uspješnom proizvodnjom i plasmanom kupusa ljepo je namjerava da naredne godine zasadi kupus na površini od jednog hektara